Socijaldemokratska partija, kantonalni odbor Tuzla, je stabilna i jedinstvena politička organizacija, iako i pojedinci koji su dojučer bili dio isti, pokušavaju drugačije predstaviti, poručuje Dževad Hadžić, šef povjereništva SDP-a u Tuzlanskom kantonu. Ovom prilikom oni i ostali članovi SDP-a opovrgli su da ih je veliki dio članstva u najmnogoljudnijem kantonu napustio. Izbliza to nije broj o kojem oni govore. Okay, oni govore, oni evo vidjeli ste na njihovim presovima, oni govore o 2, 3, 5 hiljada ljudi, znači nema govora. Nakon formiranja nove vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa SDA, a koju su podržala dva bivša člana SDP-a, došlo je do isključenja u toj političkoj stranci, te su poljuljani odnosi u općinskim, odnosno gradskim organizacijama. Raspušteni su odbori u Lukavcu i Banovićima, te formirana povjereništva. U Gradačcu je nekoliko članova SDP-a, vijećnika u gradskom vijeću, pokušalo formirati novu većinu, ali nisu uspjeli, kažu u ovoj partiji. Zbog toga su dobili crveni karton. Gradonačelnik tog grada poručuje kako je SDP tamo ponovo jaka partija. Do današnjeg dana od 983 člana, koliko broji gradska organizacija SDP Gradačac, 8 njih je više nisu članovi. Od čega je jedan isključen, 3 su izbrisani, znači Husein Tokić, o tome smo govorili, 3 su se izbrisala iz evidencije jer su jasno stala na stranu formiranja, odnosno učestvovala u organizaciji i formiranju novog političkog subjekta, a 4 su vratila članske kartice. Možemo reći da kantonalni odbor SDP-a i sve gradske organizacije djeluju vrlo jedinstveno i u skladu sa statutom i programom SDP-a. Poslanici SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona pokrenut će, kako je najavljeno, apelaciju zbog neustavnog izbora potpredsjednika iz reda Hrvatskog naroda i predsjednika Skupštine iz reda Srpskog naroda. Također su protiv ovakve vlade jer u njoj nema predstavnika Hrvata. Mi ćemo vrlo brzo tražiti sazivanje sjednice kluba Hrvata u kojoj ćemo tražiti da se klub Hrvata izjasni po tom pitanju ili može u skladu sa ustavnim poslovnikom pokrenuti pitanje vitalnog nacionalnog interesa. SDP će 15. septembra održati izvještajnu izbornu konferenciju na kojoj će biti biran novi kantonalni odbor i predsjednik kantonalne organizacije. Sve su prilike da će na to mjesto zasjesti Dževad Hadžić. Istovremeno, 7. septembra bit će održana osnivačka skupština nove političke stranke u kojoj će biti dojučerašnji članovi SDP-a na čelu sa Enverom Bijedićem. Tada će se zapravo vidjeti i znati koliko je članova napustilo SDP u Tuzlanskom kantonu i krenulo Bijedićevim stopama.